Dobar dan svima. Nastavljamo sa radom i molim sekretara da prozivkom utvrdi kvorum. Milenko Stefanović, odsutan. Dragiša Radević, odsutan. Snežana Jovanović, odsutna. Nenad Marković, prisutan. Violeta Simović, odsutna. Ljiljana Živković, odsutna. Vlado Šućur, odsutan. Ranko Vuković, odsutan. Polka Krstić, odsutna. Mirjana Knežević, odsutna. Maša Milovanović, odsutna. Aleksandar Banjac, odsutan. Milan Vojčić, odsutan. Živka Vujević, odsutna. Filip Lazić, odsutan. Maja Mačužić Puzić, odsutna. Nebojša Jevremović, odsutan. Ivan Matović, prisutan. Miroljub Baković, prisutan. Marijana Šen, prisutna. Boban Ugrenović, prisutan. Predrag Veljković, prisutan. Živadin Đoković, prisutan. Ružica Majstorović, prisutna. Aleksandar Milojević, prisutan. Predrag Voštinić, prisutan. Vladan Slavković, prisutan. Vladimir Varović, prisutan. Jelena Tošić, prisutna. Mirjana Maričić, prisutna. Lazar Milosavljević, prisutan. Vasko Nikolov, prisutan. Nikola Đurišić, odsutan. Damir Ugrenović, odsutan. Zorica Jeftović, odsutna. Vladimir Vujanac, odsutan. Vladimir Bogavac, prisutan. Sretan Simeunović, prisutan. Aleksa Lukić, odsutan. Ljubiša Đoković, odsutan. Nikola Dević, odsutan. Dr. Dragan Drobnjak, odsutan. Verica Grabovac, odsutna. Dr. Dragoslav Dugalić, odsutan. Marija Jevđić, odsutna. Marica Baltić, odsutna. Marija Žačanin Stanišić, odsutna. Emanuela Borova, odsutna. Milijana Cvetkovski, odsutna. Olgica Čurlić, odsutna. Zorica Simić, odsutna. Milan Popović, odsutan. Jelena Milović-Đunović, odsutna. Mirjana Đurović, odsutna. Veroljub Komatović, odsutan. Ivan Jeftović, odsutan. Vladimir Mimović, odsutan. Nebojša Kovandžić, prisutan. Bojan Otašević, prisutan. Marija Mitrović, prisutna. Milan Vučetić, odsutan. Ali može da uđe u salu. Milica Pavlović, prisutna. Ana Zdravković. Ana Zdravković, nije tu. Lazar Nišavić. Aleksandra Antonijević, prisutna. Aleksandar Lazović, prisutan. Vladimir Savić, prisutan. Ivan Pantelić, prisutan. Verica Milanović, prisutna. Konstatujem da sednici Skupštine prisustvuje 30 ljudi i kako ne postoji kvorum za rad i odlučivanje, zaključujem sednicu. Predsedniče Skupštine, ko je zabranio radnicima Gradske apoteke da uđu u zgradu Skupštine? Da li ste to vi naredili ili gradonačelnik Predrag Terzić? Kakav je ovo način i na šta volite?